U svečanoj sali Skupštine grada Beograda u organizaciji Instituta za transfuziju krvi Srbije održan je tradicionalni novogodišnji prijem na kome su uručene nagrade i priznanja organizacijama i pojedincima u dobrovoljnom davalaštvu krvi u ovoj godini. Plakete Šampion solidarnosti za zimsku kampanju koja je ove godine održana 11. put tokom januara i februara i u kojoj je učestvovalo 46 gradova i opština, organizovano 169 akcija i prikupljeno 6500 jedinica krvi, dobili su Ivanjica, Aranđelovac, Ljubovija i Veliko Gradište, kome je pripala zlatna plaketa. Ovo treće priznanje za uspešno učešće i najveći broj davalaca krvi u zimskoj kampanji primio je u ime opštine Veliko Gradište zamenik predsjednika opštine Slađan Marković, koji je rekao da priznanje dobijeno zaslugom Crvenog krsta Veliko Gradište i svih dobrovoljnih davalaca krvi, čija su humanost i nesebična posvećenost pomogli mnogima, čiji su životi bili ugroženi, da nastave dalje. Za letnju kampanju, 15. po redu, koja je organizovana od 1. juna do 30. septembra, u kojoj je održano 378 akcija i prikupljeno više od 13.000 jedinica krvi, plakete su dobili Bogatić, Valjevo i Lajkovac. Dijamantske plakete Šampion solidarnosti za izvanredne rezultate u obe kampanje dobili su Požarevac, Koceljeva i Loznica.